Posle dužeg niza godina napokon smo dobili datum kada bi Srbija mogla da postane članica Evropske unije. Predsjednik Evropskog saveta Charles Michel rekao je da Unija mora da bude spremna da se proširi do 2030. Izjava koja je izazvala pometnju na evropskom tlu. Dok Evropska komisija odbacuje takve ideje, francuski predsjednik ponovo govori Evropi u više brzina. Da li nam je blizu evropska budućnost ili će, kako je to nekada govorio bivši predsjednik Tomislav Nikolić, Srbija ostati rupa na evropskom tepihu? Pitanje je za mog gosta, direktora Fondacije Konrad Adenauer za Srbiju i Crnu Goru, Jakova Devčića. Pa, gospodine Devčiću, da li ste bili iznenađeni kada ste čuli pre 2 dana šta je na Bledu rekao Charles Michel? Sa jedne strane jesam i sa jedne strane nisam. Jesam u smislu da je to očigledno ličan stav predsjednika Michela, zato što je to nije se konsultovao sa članicama Evropske unije, znači državama Evropske unije, a oni su ključni za proces proširenja, nije predsjednik Evropskog saveta, nego članice. Tako da ja mislim da zbog toga moramo da shvatimo tu izjavu sa nekom dozom rezervacije ili rezerve, zato što je to njegov ličan stav. I zato je po meni to, ja mislim, malo neodgovorno. A odakle mislite da dolazi taj lični stav u ovom trenutku? Eto, ja mislim lično da je hteo da ode na Bled forum i da dobije neku medija priču, da bi ga preneli medije. Ja mislim da to se mora se gleda isto u okviru izbora Evropskog parlamenta, koji će da budu sljedeće godine 9. juna. Nije izvesno da li će predsjednik Michel dalje biti predsjednik. Tako da mislim i to tu počinje na evropskom nivou u Briselu, neka trka o pozicijama, ljudi hoće da se pozicioniraju. U tom smislu, nažalost, na leđima ili na račun Zapadnog Balkana, na račun Srbije i drugih zemalja Zapadnog Balkana. Što hoću da kažem, što me nije iznenadilo, to nije prvi put. Imamo isto izjave bivšeg predsjednika Evropske komisije Jean-Claude Junckera 2018. koji je tada rekao da će biti sljedeće proširenje do 2025. godine. Isto je izazvalo veliku reakciju na Zapadnom Balkanu, ali nije se ništa desilo, zato što je to isto njegov ličan stav bio, a nije stav svih 27 članica, u to vreme naravno još sa Velikom Britanijom. Eto, sada isto to možemo da kažemo za izjavu Charles Michela. Znači, ovo sve možemo posmatrati u okviru svojevrsne evropske predizborne kampanje, gde se prosipaju obećanja koja teško mogu da se ispune. Apsolutno. Ja to shvatam totalno neodgovorno što je izrekao Charles Michel, zato što je jednostavno to nije stav svih 27 članica. Kad pogledamo stav tih svih članica, tu ima velikih razlika između, naprimjer, Mađarske, koja je veoma pro proširenja Evropske unije, i, naprimjer, skandinavijskih zemalja, ili spomenuli ste Francusku, koji imaju drugi stav. Ali stav Evropske, barem komisije, je izrekla juče portparolka koja je rekla da postoji politička volja, da postoji rad pre sa članicama, odnosno sa zemljama kandidatima, nego da postoji datum. To je rečenica koju slušamo godinama. I neko je u onome što je izrekao Michel video pozitivnu stvar koja znači za ovaj region, da neko kaže ok, bit ćete članice barem 2030. Da, mislim, to svakako stoji, ali isto tako Evropska komisija rekla da to nije stav Evropske unije, nego je to stav predsjednika Evropskog saveta, Charles Michela. I da je, naravno, kao što ste rekli, politika proširenja osnovana na stubu reforma koje se sprovode u tim zemljama Zapadnog Balkana i u budućnost Ukrajine i Moldavije, možda i Gruzije. Tako da tu je, mislim, razlika jednostavno između institucija. Evropske komisije koja jednostavno se zalaže za drugi neki pristup, a eto, Charles Michel možda za neki geopolitički novi pristup sa definisanjem 2030. godine kao nekim datumom. Opet, jednostavno, nije to stav svih 27. Ali slično nešto je rekla Tanja Fajon, nije pominjala datume također na tom Bledskom forumu, koja je govorila o potrebi da se proširi Evropska unija. Čak i hrvatski premijer Plenković je istakao da je važno da se bitne odluke o proširenju donesu već na Evropskom savetu u decembru, a sam Michel je govorio da u narednom periodu, već od jeseni, kada profunkcioniše Brisel posle svih ovih godišnjih odmora, treba da će biti ozbiljne rasprave unutar Evropske unije o proširenju. Dakle, ovdje se govori ipak o nekom okviru u rasprave o proširenju Evropske unije u narednom periodu. Da, ali ja mislim da isto to mora se vidi u kontekstu rata Rusije u Ukrajini.
taj rat u Rusiji i Ukrajini je doveo u svest svih evropskih lidera da je potrebno da se isto da proširenju Evropske unije novi neki impulsi, da se daju nova, da kažem, volja. I to, ja mislim, mora u celom tom kontekstu da se gleda i naravno priča proširenja Evropske unije na Zapadnom Balkanu. I jednostavno isto gledalcima kažem da je to formalno već predviđeno da u decembru bude rasprava na samitu Evropske unije, da će budu sve 27 članica i Evropska komisija, da se priča o politici proširenja. Ozbiljno se radi u Briselu na nekim idejama kako, znači da se sprovede ta ideja, treba novim snagama da se bavimo Zapadnim Balkanom. Šta to znači? Ja mislim da to ide u tom, da kažem, pravcu koji isto spomenuo predsjednik Macron. I to je ta neka, da kažem, taj neki koncept Evropa različitih nivoa ili brzina i da će, da kažem, se ponudi Zapadnom Balkanu neka konkretnija perspektiva. Ja mislim da će to pogotovo da se odnosi na zajedničko tržište. Ali ako vi mislite da je ovo bio Michelov lični stav, da li je on mogao da izađe izvan okvira onoga što je već dogovoreno u Briselu na Evropskom savetu ili na sastancima svih lidera Evropske unije? Da li postoje u Evropskoj uniji snage koje podržavaju ovaj stav koji je izneo Michel do 2030. Eto, vidjet ćemo šta će u narednih dana da prokomentariše, ako uopšte neko bude komentarisao. I to je, mislim, veoma važno da ljudi na Zapadnom Balkanu vide da do sada nismo još vidjeli sem Evropske komisije da se neko izjasnio po tom pitanju. Tako da je to, ja mislim, njegov ličan stav, još jednom ću da naglasim, i da ćemo da vidimo najkrajnije u decembru u koji pravac to ide. Također, ajmo da uzmemo u teoriji kako bi to izgledalo. Ukoliko bi zaista sad se odredio datum 2030. To bi sljedeća Evropska komisija morala da sprovede, a sljedeća Evropska komisija se bira nakon izbora koji su održavaju sljedeće godine i u nekom narednom periodu bi trebalo već da se završavaju pregovarački procesi, predpristupni procesi koje Srbija, na primjer, ajmo da uzmemo Srbiju kao primjer, vodi sa Evropskom unijom. Dakle, to bi sve moralo da bude ubrzano jer iako je 2030. daleko, ona je praktično blizu što se tiče tog procesa. Ja mislim, u tom smislu, slažem se sa time što ste rekli, ali da ovdje na Zapadnom Balkanu nije toliko razvijena svest šta to znači, šta treba se sprovede da bi postala jedna zemlja član Evropske unije. Kada uzmemo budžet Evropske unije koji se, da kažem, glasa ili odlučuje na 6 godina unapred, to su veoma, veoma intenzivni pregovori koji traju godinama između Evropske komisije i članica i na kraju Evropskog parlamenta. Iako bi se donela odluka da neke zemlje Zapadnog Balkana trebaju 2030. da postanu član, to bi ozbiljno poremetilo, promenilo ceo dizajn tog budžeta. Ja to ne vidim da je iko sad spreman u Briselu za to. Zato hoću da kažem, ja mislim da nije realno da se priča o tom punom članstvu, ali je realno da se priča o tim mogućnostima gde zemlje Zapadnog Balkana i u budućnosti Ukrajina i Moldavija mogu da se priključe Evropskoj uniji u nekim određenim segmentima. Da li je to zajedničko tržište, da li je to politika energetike, da li je to politika transporta ili nekih drugih politika u kojem su interes zajedničko Evropska unija i određena zemlja, na primjer Srbija, i da se tu nađe zajednička tačka i od te tačke da se ide konkretno dalje. A to se govorilo na ovom neformalnom skupu u Atini na kojem je bio prisutan i predsjednik Srbije, ali i šefica Evropske komisije, gdje još jednom se govorilo o tome mogućnosti da se uključi i Srbija na to zajedničko evropsko tržište. Je li to put ka članstvu Evropskoj uniji? Jeste. Ja mislim da je to put, zato što to... Jesu to one više brzine o kojima Macron priča? Jeste. I zato što će, naravno, neće, naprimjer, ako Srbija, ako pričamo o Srbiji, neće Srbija da bude punom moćni član Evropske unije, nego će da počne možda sa članstvom u zajedničkom tržištu i samim time da razvije druga polja politike
gde će onda isto postati član i tako step by step, korak za korak, da postane član Europske unije. Zato što je jednostavno, mislim, besmisleno da u ovom sadašnjem statusu sve zemlje Zapadnog Balkana budu zarobljene i da imamo nezadovoljstvo i na strani Zapadnog Balkana i u Briselu i u članicama Europske unije. Šta znači to zajedničko tržište, ulazak na zajedničko evropsko tržište? Je li to barem bliže Evropskoj uniji i barem da li će ohrabriti građane da sa onih 45% koliko je sada podrška za ulazak Srbije u Evropsku uniju da se poraste? Da, mislim, to je sad, da kažem, još sporno u smislu, ja mislim da treba da se definiše šta to tačno konkretno treba da izgleda, kako će to da izgleda. Ali će naravno da olakša trgovinu između Europske unije i Srbije, a znamo svi da je Europska unija i pojedinačne članice da su najvažniji trgovinski partneri, tako da će to, mislim, doprinese još daljem ekonomskom razvoju Srbije, ali naravno zato isto potrebno da se sprovedu potrebne reforme u zakonskom smislu, ali naravno i u političkom smislu. Odnosno da se uskladi regulativa sa regulativom Evropske unije. Charles Michel govori o potrebi političke hrabrosti za krupne odluke u Briselu. Jel postoji ta hrabrost u Evropskoj uniji, barem što se tiče tog višekoračnog ulaska u Evropsku uniju kroz više koraka? Ja mislim da se ta hrabrost polako, ali sigurno razvija. Kada uporedim kakav nivo hrabrosti smo imali pred rat Rusije u Ukrajini i sad, ja mislim da je tu već veliki razmak urađen. Ja mislim da to ide u pozitivnom smislu. Zbog toga da se, da kažem, razumelo da treba sad geopolitički da se donesu odluke, naravno to traje, ali ja mislim da se tu menja stav lidera u Europskoj uniji, pa tako i institucija. Godinama se govori, pre svega francuski predsjednik, da je potrebno izvršiti reformu Evropske unije pre otvaranja vrata za druge članice. Jel vi vidite da počinje ta reforma Evropske unije ili još ne? Mislim da je to, da kažem, da je to počelo već, diskusije. Naravno, eto vidimo da je jedan lider već to rekao. Imali smo prošle godine isto, na primjer, govor kancelara Scholza u Pragu, da isto i on imao, da kažem, neke ideje. Bio je poljski premijer u Nemačkoj koji je iznosio svoje ideje. Tako da vidimo sa vremena na vreme u pojedinačnim članicama ideje i da kažem, pozicije. Naravno, to mora u jednom trenutku da se sve, da kažem, za zajedničkom stolu prodiskutuje. Izjave predsjednika Macrona, ja mislim, isto mora, naravno ja razumem ako on nešto kaže na Zapadni Balkan, isto da su ljudi zainteresovani i da daju tome i težinu. Ali to isto nije ništa novo. Njegove ideje o Evropi, različitih brzina i različitih nivoa nisu nove. On je njih izneo već pre 5 godina. Te ideje uopšte nisu nove. Imamo u 90-ih godina situaciju da nemački političari su već govorili o Evropi različitih brzina, kad je još kancelar Kohl bio na vlasti. Tako da to nije nova ideja, ali ja mislim da ta geopolitička situacija kreira novi momentum gde ćemo intenzivirati te diskusije. Ali su nove pretnje. A pretnje su budite odgovorni, inače ćemo vam vratiti vize, odnosno Kosovu neće biti sprovedena u delo ono što je obećano vizna liberalizacija. Ja mislim da to mora da se vidi isto o tome. Predsjednik Vučić je pričao o tome, ja mislim, prošle nedelje. Ministar inostranih poslova Dačić je isto pričao o tome da će sad opet da se vrati neki pritisak posle, da kažem, letnje pauze na jesen. Eto, danas je gospodin Lajčak isto u Beogradu. Jednostavno, ja mislim da naravno svest na zapadu, to znači u Evropskoj uniji i u Americi, je da se polako, ali sigurno zatvara isto prozor gde možemo da dovedemo neku, da kažem, situaciju na terenu u Kosovu koja će da liči nekoj normalizaciji između Beograda i Prištine. Imaćemo sledeće godine evropske izbore u junu, imaćemo američke izbore na jesen, predsjedničke. Verujete da će pre toga, kao što Kurti kaže, doći do značajnog pomaka u tom dijalogu? Da li će se, naravno, desiti, to zavisi od stava Beograda i Prištine. Ali sa strane Zapada i Amerike jednostavno želja da zbog tih promjena koji će sledeće godine da slede političkim u Briselu i u Vašingtonu, treba da se intenzivira napor
da se dovede situacija neki stan normalizacije između Srbije i Kosova. Gospodine Devčiću, hvala vam puno na ovom razgovoru. Bio je ovo Jakov Devčić, direktor Fondacije Konrad Adenauer za Srbiju i Crnu Goru.